Dobar dan, počinju vesti na programu televizije i talasima radija Novi Pazar za sredu 14. februar. Moje ime je Senada Kalić. Ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija od jutro se intenzivno rade na više lokacija, zbog čega do 16 časova prema ranijim najavama vodene će imati potrošači u ulicama Veljka Vlahovića, Radnička, Sutjeska, Palih Boraca, Ruđera Boškovića, Dositejeva, Zmajovina, Dimitrija Tucovića, Save Kovačevića, delu ulice K37 Sandžačke divizije. Vode zbog gradova na vodovodnoj mreži neće biti ni u naseljima Luk, Jaklja, Svojbor, Šutenovac, Ćirimidžinica, Čerkez Mehala, u industrijskoj zoni i Novopazarskoj banji. Kako je za radio televiziju Novi Pazar kazao rukovodilac sektora održavanja u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Ergin Škrijelj, ekipe danas rade na zameni ventila na vodovodnoj mreži. Škrijelj je kazao kako se radovi izvode s ciljem da u narednom periodu, a zbog kvarova i popravki, manji broj potrošača ostaje bez vode. Ekipe rade na zameni uličnih ventila kako bi poboljšali vodosnabdevanje i efikasnost u otklanjanju kvarova. Konkretno ovdje, kao što vidite, je ovaj zamena uličnog ventila. Glavni je problem kada se desi u ovom delu neki kvar, moramo da gasimo veći deo grada. Ove godine smo planirali zamenu većeg dela neispravnih ventila. Konkretno evo sad ovdje ugasili smo, da bi menjali u Zmajovinoj, morali smo da ugasimo tako reći pola grada, što kada se zamene ovi određeni ventili, neće morati da se gasi kao i do sad. Nihad Biševac je odlukom odbornika juče ponovo izabran za gradonačelnika Novog Pazara, što će mu biti treći mandat. Za njegovog zamjenika izabran je Vladimir Marinković iz Srpske napredne stranke. Na predlog liste Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić za članove gradskog veća izabrani su Ensar Škrijelj, Vahidin Melajac, Denisa Curić, Aladin Zećirović, Albin Šabotić i Latif Đerlek. Lista Aleksandar Vučić Novi Pazar ne sme da stane. Ivica Dačić na ove funkcije kandidovala je Nikolu Jolovića, Nikolu Milenkovića i Tihomira Ratkovića. Sigurno da uz pomoć, kažem, predsjednika i lidera stranke SDP-a, Sandžačke demokratske partije Rasima Ljajića, uz pomoć vlade Republike Srbije, uz pomoć predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, u narednom periodu želimo da nastavimo i završimo projekte, pre svega realizaciju i završetak bolničko-kliničkog centra u Novom Pazaru, čija je vrednost preko 75 miliona evra, izgradnja projekta ove godine će biti završen za brzu saobraćajnicu, koja je izuzetnog značaja, koja će biti znatno kraća i koja će brže se stizati do Kraljeva i do svih određenih destinacija, koja će sigurno izgradnjom dovesti još investitora i dovesti još više turista i približiti grad Novi Pazar ostalim gradovima u okruženju. Nastavljamo saradnju sa Sandžačkom demokratskom partijom u sprovođenju projekata, kako završetak započetih, tako i novih projekata. Svega ovoga ne bi bilo da nemamo pomoć vlade Republike Srbije i pomoć našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Ovo je prilika da poželim sreću novom rukovodstvu grada Novog Pazara i da poručim svim građanima da ćemo zajedno sa svima onima koji su do sada vodili grad, uz jednu novu, mladu snagu, uz obrazovane i moralne ljude, učiniti da grad Novi Pazar bude jedan od pet najrazvijenijih gradova u Srbiji. Odbornik Sandžačke demokratske partije Husein Memić kazao je juče tokom skupštinskog zasjedanja da će se u Novom Pazaru graditi omladinski centar. U tom će objektu biti smešteno nekoliko ustanova i nalazit će se u Studentskom parku. Novi Pazar biće jedan od retkih gradova koji će imati blizu 15.000 kvadrata namenjenih mladima i njihovom obrazovanju, kazao je Memić. U budžet i razgovarao sam sa premijerkom, gospođom Anom Brnabić, još 100 miliona dinara od 72 miliona dinara će biti uloženo za izgradnju omladinskog centra u kome će biti izmeštena biblioteka, istorijski arhiv i bit će prostor za dualno obrazovanje. Prvo smo mislili da to bude gore na Hadžetu, ali smo shvatili da je bolje da to bude u Studentskom parku. 6.000 novih metara kvadratnih za mlade ljude sa onih 2.000 kvadrata inovacionog centra.
to je 8, i sa 7.000, odnosno 6.000 metara kvadratnih sa kulturnim centrom. Novi Pazar će biti, što govorite, da ništa nije uložio u obrazovanje, jedan od rijetkih gradova koji će imati blizu 15.000 metara kvadratnih za obrazovanje. Sretenje, odnosno Dan državnosti Srbije, državni praznik, praznuje se 15. i 16. februara, što znači da neradni dani padaju u četvrtak i petak. Mnogi će ove dane spojiti sa subotom i nedeljom, pa će većina neradnih dana imati priliku da dobije produženi vikend. U četvrtak i petak ustanove i institucije radit će redukovano. Neće raditi banke, službe platnog prometa, dežuraće pošte u svim većim gradovima i turističkim centrima, kao i pošte na graničnim i administrativnim prelazima. Dežuraće lekari u domu zdravlja na svim odjeljenjima, radit će i apoteke u danima praznika. Radno će biti za ekipe gradske čistoće, vodovode i toplane. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis neće naplaćivati usluge u naredna dva dana, osim na parkingu, kod hotela u centru grada i kod zelene pijace. Od subote, 17. februara, naplata i kontrola parkiranja u zoniranim delovima grada radit će po uobičajenom radnom vremenu. Novopazarski muzej i bioskop ratat će posetiocima ponovo otvoriti u ponedeljak 19. februara, kao i gradska biblioteka. A đaci u osnovnim i srednjim školama u Srbiji još danas u školskim klupama, a zatim idu na mini odmor od 4 dana. Naredne praznične dane spojit će sa vikendom, pa im predstoji četvorodnevni odmor. U školske klupe se ponovo vraćaju 19. februara. U drugom polugodištu imaće još jedan raspust, prolećni. Školskim kalendarom predviđeno je da prolećni raspust za đake u Vojvodini počinje u četvrtak 28. marta i završi se u sredu 3. aprila. Za sve ostale učenike prolećni raspust počinje u ponedeljak 29. aprila, a završava se u ponedeljak 6. maja. Spojeno sa vikendima, đaci će imati pauzu od 10 dana. Učenici od 1. do 7. razreda letnji raspust počinju u ponedeljak 17. juna, a završavaju u petak 30. avgusta. Za učenike 8. razreda letnji raspust počinje po završetku završnog ispita, a završava se u petak 30. avgusta ove godine. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštavaju da se zbog predstojećih praznika očekuje povećan intenzitet saobraćaja na državnim putevima. Kako je saopšteno, Putevi Srbije preduzimaju sve neophodne mere u cilju bržeg prolaska vozila, povećan je broj inkasanata na naplatnim stanicama i svi naplatni kanali su u funkciji bez minuta pauze. Podsećaju da najbrži prolazak kroz naplatne stanice omogućava elektronska naplata putarine, koja značajno skraćuje vreme putovanja i omogućava vozilima prolazak bez zaustavljanja, a ujedno predstavlja i jeftiniji vid plaćanja putarine. Prema najavama na zvaničnom sajtu elektrodistribucije, danas će bez struje biti potrošači u selu Polokce na teritoriji grada Novog Pazara u vremenu od 8 do 17 časova. Isključenje je u tom selu u istom vremenskom intervalu najavljeno i za naredna dva dana. A u Podgorici je realizovan projekat Bošnjački nacionalni identitet početkom 21. veka, u sklopu kojeg je upriličena diskusija na temu uloga i značaj Bošnjaka u regionu Zapadnog Balkana, na kojoj je prisustvovao i predsjednik Crne Gore Jakov Milatović. Kreator i organizator projekta je doktorant Univerziteta u Sarajevu i predstavnik Bošnjačkog vijeća Crne Gore Sead Šahman. Predavanja su održali Šaćir Filandra sa Fakulteta političkih nauka u Sarajevu i Admir Lisica, doktorant na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Tokom dana promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i svežije. Duva slab i umeren severozapadni vetar na istoku i u planinskim predelima povremeno jak, a na planinama istočne Srbije kratkotrajno i sa udarima olujne jačine. Najviša dnevna temperatura od 8 do 13 stepeni. U Novom Pazaru danas maksimalna dnevna 8 stepeni. U danima praznika i do kraja vikenda sunčano i suvo, temperatura u porastu. Gledali ste vesti. Naša naredna informativna emisija na programu Radio Televizije.